Dobroveče, vi pratite vesti. Predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović doneo je danas odluku o proglašenju vanredne situacije na teritoriji Staropazovačke opštine zbog superćelijske oluje praćene jakom kišom i atmosferskim pražnjenjem koja je u sredu zahvatila teritoriju čitave opštine. Odluka je doneta danas na zasedanju lokalnog kriznog štaba. Sve komunalne službe na terenu su i danas raščišćavaju puteve i saniraju nastalu štetu. Predsednik Radinović naveo je i da je opštinski broj telefona 022 310 170 dostupan svim građanima, te da će u narednom periodu uzeti u obzir sve i pomoći onima kojima je pomoć najpotrebnija. Dušanka Golubović, državna sekretarka u Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srbije, posjetila je danas opštinu Stara Pazova i tom prilikom obišla njive u Staropazovačkom ataru koje su uništene usled jakog nevremena koje je u sredu zadesilo region. U obilasku terena bio je i predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović sa saradnicima iz Odeljenja za poljoprivredu. Najveća je šteta u Starim Banovcima prema Novoj Pazovi, gde su neki usevi suncokreta skroz uništeni, dok je na nekim parcelama vetar delimično oborio biljke suncokreta i kukuruza, često u sredini ili na početku parcela. Plastenici su također negde pokidani, a oštećene su i povrtarske kulture, poput paprike, kao što je slučaj u gazdinstvu Lončar u Belegišu. Ratari koji su osigurali useve kažu da osiguranje ne pokriva štetu od vetra i to je ono što ih najviše zabrinjava, rekao je u ime svojih kolega Vojislav Miljković, poljoprivredni proizvođač iz Starih Banovaca. Sekretarka je u razgovoru sa ratarima istakla da predstavnici ministarstva obilaze sve regione zahvaćene olujnim nevremenom i da je veoma važno da sa jedinicama lokalnih samouprava nakon sagledavanja štete odreaguju na adekvatan način. Ono što je čula od poljoprivrednika, najveći problem trenutno je to što osiguranje ne pokriva štetu nastalu na ovaj način i da je ministarstvu važno da sagleda kako uži, tako i širi kontekst ovih posledica, da nađe adekvatne odgovore i način pomoći pri saniranju posledica. U opštini Stara Pazova formirana je komisija za procenu štete u poljoprivredi. Ministarstvo unutrašnjih poslova izdalo je uputstva za ponašanje u slučaju udara groma i oluja. Kako se navodi, treba obezbediti sve objekte koji mogu da odlete usled jakog vetra ili obilne kiše i izazovu materijalnu štetu ili povrede građane. Zatim, obezbediti prozore, spoljna vrata i zatvoriti sva unutrašnja vrata. Potrebno je, dodaje se, izbjegavati kontakt sa kuhinskim i kupatilskim slavinama, radijatorima i drugim metalnim predmetima jer su dobri provodnici. Ako se nađete napolju, treba se skloniti od bilo kakvih visokih struktura i imati u vidu da je sigurno odstojanje jednako visini strukture. U subotu, dakle 22. jula, u periodu od 8 do 12 časova bez električne energije će biti kompletno naselje Krnješevci. Maksimalna maloprodajna cena dizela iznosit će 186 dinara za litar, što je i trenutna cena, dok će benzin poskupeti za dinar i koštati 179 dinara. Nove cene se objavljuju svakog petka od 15 časova. Vlada je produžila uredbu o ograničenju cena naftnih derivata do kraja jula. Vlada Republike Srbije usvojila je na jučerašnjoj sednici zaključak kojim se utvrđuje da je Amber Alert sistem od značaja za ostvarivanje javnog interesa. Sistem podrazumeva obaveštenja najšire javnosti o nestanku maloletnih osoba preko različitih medija i elektronske komunikacione mreže s ciljem hitnog preduzimanja mera i radnji da se nestalo dete što brže pronađe. Na sednici je usvojen i predlog zakona o izmenama i dopunama Zakona o dualnom obrazovanju u cilju unapređenja kvaliteta realizacije učenja kroz rad i pojednostavljenje postupka uključivanja poslodavca u dualno obrazovanje.
Nova Pazova će 22. i 23. jula ugostiti brojne proizvođače zanatskog piva iz raznih delova Srbije na istoimenom festivalu koji se održava po treći put. Uz piće koje je u ovim vrelim danima mnogima pravo osveženje, posetioci će od 18 do 2 sata moći da uživaju uz bogat prateći muzički program, ali i tradicionalno takmičenje u brzom ispijanju piva. Na Bini će sutra od 22:30 nastupiti rok legenda Đorđe David sa svima dobro poznatom Ivanom Peters, dok će u nedelju takođe od 22:30 publiku zabavljati poznata srpska pevačica Ana Stanić. Uz njih tu su i brojni domaći bendovi i DJ-evi. Prvog dana vikenda u severnoj, zapadnoj i centralnoj Srbiji promenljivo i vrlo nestabilno. Očekuju se i sunčani intervali, ali i jaki grmljavinski razvoj sa pljuskovima, gradom i olujnim vetrom. Na jugu zemlje će biti pretežno sunčano i veoma toplo. Južni i jugozapadni vetar će tokom dana biti u skretanju na severozapadni, prvo u Vojvodini. Najniža temperatura od 17 do 21, a najviše od 29 na severozapadu Srbije, do 38 stepeni na jugu. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji i prijatan vikend.